gost Tuzle danas? Za doprinos u očuvanju kulturne baštine i promicanja baštine i identiteta Tuzle, sjeveroistočne Bosne i Bosne i Hercegovine uopšte, 2. oktobra ove godine na Dan oslobođenja Tuzle, javna ustanova Muzej istočne Bosne nagrađen je tuzlanskom plaketom. Jedan je to od povoda da danas ugostimo vršioca dužnosti direktora javne ustanove Muzej istočne Bosne, Natašu Perić. Dobro nam došlo. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Evo da malo prokomentarišemo i svakako čestitke za ovu tuzlansku plaketu. Hvala puno. Kako ste je doživjeli, smatramo da je zasluženo. Pa jeste. Pa mi smo bili veoma sretni kad smo čuli još početkom godine da ćemo biti, da smo nominovani za ovu veliko priznanje. Naša ustanova postoji 70 godina i tim povodom, dakle 70 godina uspješnog rada, Muzej istočne Bosne je dobio tuzlansku plaketu, dakle jedno veliko priznanje za nas od grada Tuzle. Muzej čuva veliki broj eksponata koji upravo svjedoče o kulturno-istorijskom nasljeđu grada i kroz 70 godina svog postojanja Muzej istočne Bosne kroz brojne izložbe i konferencije promovisao bogato kulturno-istorijsko nasljeđe koje datira još iz vremena neolita, dakle mlađeg kamenog doba pa sve do danas. Dakle, priznanje raduje i obavezuje, a da biste mogli da radite onako kako to treba i u duhu svega što ste rekli, ne smije nam se događati vijesti kao što je vijest koju su objavili skoro svi mediji, da je muzej koji je smješten svakako u neuslovnoj zgradnji zadnjih 5 mjeseci na meti vandala koji razbijaju i uništavaju prozore na zgradi muzeja, čime se ugrožava sigurnost eksponata. Da. Kažite nam... Pa, nešto, pa ja molim to je ružnija. Evo, pustila je, iz režije su pustili slike, moći će naši gledalci da prate kako to stvari. Pa to je naša realnost, to je jedna ružnija strana koja se tiče naše ustanove. Naša ustanova inače je smještena u jednoj u neuslovnoj zgradi koja zahtijeva potpunu adaptaciju shodnu svim muzeološkim savremenim standardima. Međutim, mi se trudimo, zaposlenici, da očuvamo sve eksponate koje čuvamo u muzeju i svakako da nam ovi nemili događaj koji se dešavaju u posljednjih 5 mjeseci, a to je razbijanje prozora na jednom dijelu zgrade, svakako otežavaju rad, ali i sigurnost eksponata koji se čuvaju. Dakle, mi se nalazimo na meti nepoznatih vandala, ne znamo šta još je motiv. Još uvijek ne znamo. Pa još uvijek ne znamo. Mi smo svaki put obavijesili policiju i uključeno je i tužilaštvo Tuzlanskog kantona. Istraga je u toku. Ne bih mogla reći ko stoji, zašto. Mislim, možda su i djeca, ja ne znam. Ali svakako da nam to predstavlja jedan veliki problem iz razloga što, pored toga što je u pitanju materijalna šteta, dakle, razbijeni prozori, ukoliko bi kamencama kojima se gađa muzej, ukoliko bi one pogodile jedan dio bilo koji eksponat, to je nemjerljiva šteta jer mi to ne možemo nadoknaditi. To je nešto što je unikatno, što ima neprocjenjivu vrijednost i ako se to ošteti, onda smo mi stvarno, odnosno muzej, a i lokalna zajednica također u jednoj velikoj šteti. Ali evo, mi vjerujemo... Kako je obezvrijeđen muzej? Muzej istočne Bosne ima alarmni sistem unutar zgrade. Dobro. Tu smo dobili 2012. godine zahvaljujući gradskoj upravi Tuzla. Uh-huh. I to nam se desilo prvo što smo imali jednu veliku pljačku 2012. godine kada nam je otuđeno preko 70 eksponata. Je li kad tada pronađeno? Nikad nije. Tužilaštvo je također bilo uključeno u istragu. Danas nismo dobili nikakvu informaciju. Mislim, niko nas nije kontaktirao. Vjerovatno nisu našli počinioce. Samo želim da kažem da su to bili eksponati iz Drugog svjetskog rata kao i eksponati iz etnologije pravljeni od bakra i željeza, što znači da su oni vjerovatno završili kao sekundarna sirovina, pošto je to aktuelno kod nas prodaja. Mislim, nažalost, kazan. Da, nažalost. A je li ima muzej video nadzor? Muzej nema video nadzor. Ni čuvara, ništa. Mi nemamo fizičko obezbjeđenje godinama. Dakle, imali smo dok je grad Tuzla bio smješten u toj zgradi, pa su oni imali portire i oni su čuvali komplet zgradu. Međutim, kada se grad iselio iz te zgrade, mi smo ostali sami.
Što se tiče video nadzora, mi smo uputili zahtjev Ministarstvu za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, jer on su inače osnivač Vlada Tuzlanskog kantona, je osnivač muzeja. I oni su nam, eto, izaće nam u susret preko budžetskih nekih sredstava da nam obezbijede da ugradimo taj video nadzor, pa se nadamo da će nam to olakšati kako tako bezbjednost zgrade, dobro, odnosno eksponata. Dobro, evo, nadati se da će umeđu vremenu da. I počinioci ovog vandalizma biti se pronađeni da. I da se ovo više neće ponavljati. Muzej Istočne Bosne učestvovao i na konferenciji Ilegalna trgovina umjetninama u organizaciji Centra protiv krijumčarenja u umjetninama u Tuzli. Koje bi možda poruke sa ove konferencije bile? Pa, da se svakako mora preventivno djelovati kada je u pitanju, dakle, zaštita. Eto, nadovezujemo sad na ovu prethodnu priču. Dakle, treba preventivno djelovati kako? Prvo, znači, mi moramo biti obezbijeđeni. Sve ustanove kulture moraju alarmnim sistema, video nadzorima, fizičkim obezbijeđenjem biti osigurani, iako to nije 100% neka sigurnost, ali ipak u većem slučaj jeste. Međutim, ono što je poruka da trebamo sarađivati sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, granične policije, sa Interpolom. Mm-hmm. A kako bi reagovali? Dakle, svaki zaposlenik muzeja, galerije, bilo koje kulturne ustanove, ukoliko primijeti da fali neki predmet, treba odmah, znači, javiti Ministarstvu unutrašnjih poslova, koje dalje treba da djeluje, a svakako pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova već prolaze neke određene obuke kada je u pitanju ta trgovina umjetninama, kako bi mogli prepoznati danas sutra da se radi, dakle, o krađi nekog vrijednog umjetničkog djela. Malo prije sam rekla, Muzej Istočne Bosne, dakle, iz muzeja je otuđeno 72 predmeta. Znamo da je u galeriji isto tako veliki broj umjetničkih slika otuđen. I ono što je bitno, da svaki eksponat, to je isto jedna od poruka, svaki eksponat koji neka ustanova kulture ima, treba da ima svoj znači treba bude fotografsan, jer tako je lakše i pronaći danas sutra kad se nađe na stranci Interpola ukradeni predmet, onda je mnogo lakše pronaći taj predmet. Imamo li mi to? Fotografiju svakog eksponata? Nemamo. To je, sve zahtjeva financijska sredstva. Obzirom da kultura baš i nije prioritet u ovoj državi, mogu slobodno reći, nažalost. Na čekanju ste. Pa na čekanju. Jesmo jedan dio. Ja moram reći, evo, mi smo dobili od Ministarstva civilnih poslova sredstva. Fotografisali smo sva umjetnička djela i katalog tih umjetničkih djela, dakle, sa detaljnim opisom o kom umjetničkom djelu, ko je autor, sve. Taj opis se nalazi u MUP-u. Za ne daj Bože sutra, ako bi nestalo, da mogu reagovati. Dobro, evo, nakon višedecenijskog postojanja, s čim trenutno muzej raspolaže? Kad bi vam neko rekao da nam na brzinu predstavite neku ličnu kartu muzeja? Muzej ima 5 odjeljenja: arheološko, etnološko, istorijsko, umjetničko, prirodnjačko odjeljenje i biblioteku, stručnu biblioteku od 15.000 stručnih naslova. Dakle, imamo preko 30.000 eksponata koji svjedoče od najstarijoj prošlosti Tuzle, Tuzlanskog kantona, Istočne i Sjeveroistočne Bosne. Dakle, ti predmeti su raspoređeni prema ovim odjeljenjima. Imate, znači, iz arheologije predmete, zatim iz etnologije, istorije. Kada je u pitanju naš grad Tuzla, imamo najveći broj predmeta, se odnosi na period revolucije, odnosno narodno-oslobodilačkog rata i socijalističke izgradnje, veliki broj dokumenata. Kada je u pitanju umjetničko odjeljenje, tu imamo isto veliki broj umjetničkih slika koji pripadaju Đorđu Mihajloviću, prvom akademskom slikaru Bosne i Hercegovine, Tuzlaku, zatim Ismeta Mojezinovića, Franju Ledera, Zdravku Novaka, Kostu Hakmana, Dragšu Trivkovića, tu smo prije 2 godine dobili na, znači, cjelokupnu njegovo umjetničko stvaralaštvo je smješteno u Muzeju Istočne Bosne, jer on je izrazio želju da se sva njegova djela baš nađu kod nas, pa evo, mi smo to sa zadovoljstvom prihvatili. Imate li odgovarajući broj zaposlenih? Što se tiče zaposlenih, nemamo. Dakle, mi po sistematizaciji minimalno trebamo imati 13 zaposlenih, a nas je 6 sa direktorom. I
vjerujte da jedan kustos često dva odjeljenja pokriva, što je nemoguće, mislim, mi se trudimo, ali je nemoguće fizički sve tu izdržati, ali eto, mi se trudimo da svake godine, odnosno tokom godine, zastupimo sva odjeljenja kada su u pitanju izložbe, pa onda tako pravimo kombinacije, malo etnološko, malo istorijsko, arheološko i tako. Evo, kad ste kazali da je muzej smješten u neuslovnoj zgradi, jer se misli samo na spoljašnjost ili i unutra imate probleme? Pa imamo, da vam kažem, mi smo do prošle godine imali problem sa prokišnjavanjem krova. Tu smo dobili sredstva od vlade Tuzlanskog kantona i eto, taj smo problem riješili. Mislim, predmeti koji su smješteni u muzeju su smješteni u kancelarijama. Dakle, tu nisu depoji muzejski. Naravno da je neuslovno sve to staro. Mislim, tu je zgrada, ja mislim, od 60. Dakle, i tu bi se trebalo podosta... Da, pa mi imamo projekat. Mi imamo projekat gotov, on košta 2 miliona da bi se ta cijela zgrada sredila. Mi smo dobili 240.000 od Evropske unije, grada Tuzle i federalnog ministarstva i započeli smo sa rekonstrukcijom jednog dijela zgrade 2010. Ali su ti radovi, nažalost, stali iz razloga što nije bilo više finansijskih sredstava. Mi stalno apliciramo po svim mogućim ministarstvima, organizacijama i vjerujte da je jako teško dobiti pare kad su kapitalna ulaganja u pitanju. To vjerujemo. A trenutno šta je najaktuelnije? Trenutno nam je izložba umjetničkih slika, dakle, tuzlanski umjetnici kroz vrijeme, tu nam je izložba. Dakle, tu je izložba umjetničkih dijela svih tuzlanskih umjetnika, od Đorđa Mihajlovića, Ismeta Mujezinovića, Zdravka Novaka, Drakše Trivkovića, i jedan dio izložbe čine dokumentarni dio, dakle, govori o tim umjetnicima koji su djelovali u Tuzli s kraja 19. cijeli 20. vijek. Evo, gospodin Zdravko Novak je jedini koji je među živima, imamo i njegova djela i on isto tako ima namjeru da nam pokloni sva svoja djela. Da čuvam. Kolika je zainteresovanost građana kada je muzej pitanju? Pa mogu vam reći, kad je prije školska ova omladina u pitanju škole, oni su zainteresovani, imamo dobru saradnju, posebno dolaze u proljetnim. Organizovano, da, organizovano dolaze učenici sa svojim nastavnicima, posebno u proljeće. Dakle, april, maj nam je, ono, prebukirani smo. A što se tiče ostalog građanstva, pa imamo, ne možemo se požaliti, imamo posjet, ali imamo i strani turista. Oni nam često dolaze da pogledaju našu neku izložbu. Postoji neko određeno vrijeme za posjete? Posjete su svakim radnim danom od 10 do 14 sati za posjetioce. Eto. Pošto nas je malo. Pa ne, zato što nas je malo i nesigurno je ipak na večer ostajat. Nesigurno je i za muzej, a i za zaposlenike. Što možemo očekivati u narednom periodu, u nekoj bliskoj budućnosti? Šta planirate? Pa planiramo nešto vezano za sljedeće godine. Do kraja godine nećemo ništa, privodimo kraju. Imali smo mi ove godine dosta nekih izložbenih aktivnosti, ali evo, sljedeće godine planiramo u povodu 100 godina postojanja Radničko-sportskog društva Sloboda jednu izložbu i tu će nam biti tako jedan kapitalni projekat. A naravno, planiramo i da dobijemo sredstva neka da malo zgradu sredimo, eto, tu se nadamo da će... Kako sarađujete sa muzejima u regionu i kakva je situacija u odnosu na našu? Pa ista im je položaju? Pa nisu i oni ako isto nisu tako žali. Nisu bolji, pa nisu, mislim da je kultura na Balkanu na istom nivou kod svih. Pa imamo mi saradnju, dolaze nama često arheolozi koji se bave neolitom, pa dođu kod nas, istražuju i imamo mi dobru saradnju i sa regionalnima i sa našim posebno Zemaljskim muzejom Bosne i Hercegovine. Dobro, ja meni prosto da vam se zahvalim na gostovanju i naravno da ove probleme počnete rješavati jedan po jedan. Vjerovatno nećete moći sve odjednom, ali eto, odjel po odjel. Hvala puno, pa eto, ja se nadam sljedeći put kad dođem da će biti neka ljepša priča. Da, hvala vam puno. Hvala puno i vama. Poštovani gledalci, naša gošća bila je Nataša Perić, vršilac dužnosti direktora javne ustanove Muzej istočne Bosne Tuzla.